ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله Neka je hvala jedinom Allahu subhanahu wa ta'ala kojemu pripada sva slava, zahvala, naša pokornost, poniznost, skrušenost i naši ibadeti. Neka je selam na njegovog najodabranijeg roba, čovjeka, milenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa koji nas je obavijestio o svim tim ibadetima i o načinima njihovog izvršavanja. Neka je salavat na njega, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji budu slijedili njegov put do sudnjega dana. Amin. Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka radi ibadeta. Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da i badet čovjek čini samo radi uzvišenog Allaha. Uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da i badet čini spokornošću i poniznošću. Dakle, pod broj jedan, uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da čovjek i badet čini na dunjaluku. Nije ga stvorio bez cilja. Stvorio ga je radi ispita da na osnovu procenta svojih ibadeta dosegne i deređu nagrade na onom svijetu. Što čovjek više bude činio i badeta, što čovjek bliži uzvišenom Allahu sa pokornošću bude, to će mu i deređa na sudnjemu danu biti veća. Rekli smo pod broj dva, da je uzvišeni Allah stvorio čovjeka da i badet čovjek čini samo uzvišenom stvoritelju. Zbog čega? Pa zbog toga što je Allah tvoj stvoritelj. Allah je stvoritelj nebesa i zemlje. Allah je stvoritelj planina, brda, brda mora, jezera i rijeka. Allah je stvoritelj pustinja, vatre, drveta, trave. Pa kome ćeš onda svoj ibadet usmjeriti? Valjda, ne drvetu, valjda, ne kamenu, valjda, ne vatri, čak ni nebesima, niti zemlji, već kome? Stvoritelju svih ovih stvorenja. Kome i zbog čega si zadužen da tvoj ibadet usmjeriš prema uzvišenom Allahu. Zbog toga što je sve ovo ostalo nabrojano, stvoreno od strane stvoritelja i ti nećeš, valjda, svoj ibadet usmjeriti prema stvorenju, nego prema stvoritelju. Oni koji ibadet svoj budu usmjerili prema ovim nabrojanim stvorenjima, čine širk uzvičenom Allahu. Zbog čega on kaže, inna Allahe la jagfiru e reke bihi wa jagfiru madune dhalike li me ješa. Zaista, Zbog toga što se ti tako nisko pao. Zbog toga što si ti svoj ibadet stvorenjima, a ne Stvoritelju usmjerio, učinio si širk, pripisao si Allahu druga. Koga? Onoga koje je stvorenje, koga je uzvišeni Allah stvorio. Ti si njega postavio na rang Stvoritelja. Ako ibadet stvorenju budeš činio, Na tebi je da svoj ibadet usmjeriš prema stvoritelju. Prema kome? Prema onome koje je stvorio tvoj razum i učinio te i stvorio najmudrim stvorenjem. Prema onome koje je stvorio tvoj vid, može li iko drugi da ti podari vid? Tvoj ibadet ćeš usmjeriti prema onome koje je stvorio tvoj sluh, može li ti iko drugi sluh dati? Ibadet ćeš usmjeriti prema onome ko ti je dao ruke i noge. Može li ti iko drugi dati isto? Može li iko drugi da zasluži tvoj ibadet? E zbog toga je uzvišeni Allah rekao وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ja nije sam stvorio džine i ljude da i badet čine nekom drugom. Stvorio sam ih da i badet i džini i ljudi čine samo meni. I po tačku tri, jel vam sada jasno, pod koju kategoriju spadaju oni koji i badete svoje usmjeravaju turbetima, mezarima, evlijaima, šehidima, salihinima i ostalim dobrim ljudima. Stvorenjima. Učinili su širk jer od njih pomoć traže, a ne od stvoritelja, a još veća žalost od umrlih koji više ni sebi pomoći ne mogu. I pod broj tri rekli smo, uzvišeni Allah je stvorio, da nabrojimo još jednom, čovjeka da i badet čini. Pod broj dva, uzvišeni Allah je stvorio da i badet čini samostvoritelju. I pod broj tri, uzvišeni Allah je stvorio čovjeka da i badet čini na pravedan, ponizan i skrušen način. Potvrdu i ovog komentara nalazimo u čemu u ajetima, u riječima stvoritela koji kaže Inna Allahe je bil adli wal ihsan. Uzvišeni tvoj stvoritelj naređuje tebi da budeš pravedan i dobročinitelj. Pod riječju pravedan U ovom Kur'anskom ajetu podrazumijeva se da kada ibadet činiš da budeš pravedan. Kako ćeš biti pravedan? Ako si od nekog uzeo na zajam, ako si od nekog uzeo nešto i obećao mu da ćeš mu to vratiti. Ako ti je neko nešto dao, Zavjetovo si se. Da tom nekom vratiš na način kako ti je dato. Dakle, ako ti je uzvišeni Allah dao život i obavezao te i bade tom, na tebi je da budeš pravedan. Kako? Da onom čovjeku kog si nešto uzeo na zajam kao dug, da vratiš pravedno. Kako ti je dato? Onoliko koliko ti je dato po istim svojstvima s kojima ti je dato. Dakle, obavezuješ se da uzvišenom Allahu, kada ibadet činiš, da činiš pravedno. Ako, na primjer, činiš ibadet u džematu, ako dakle klanjaš u džematu, Obavezan si da dok klanjaš u džematu, budeš pravedan prema uzvičenom Allahu. Kako? Da i badet činiš ponizno, skrušeno, pokorno. Da ne budeš od onih koji odma čim će selam predati na desnu, onda na lijevu stranu, da se okreneš jer si čuo da je neko ušao dok si ti klanjao i da fino svakog pona osob pogledaš u lice da vidiš ko je to došao da tebe vidi kako ti skrušeno klanjaš. Ovo nije pravedno. Pravedno je da se pokoriš uzvišenom Allahu. Pokorno, skrušeno, ponizno, i na način kako te je Resulullah ko onaj koga je Allah odabrao da te poduči onako kako te je Resulullah sallallahu alaihi wasallam dakle podučio da ne budeš od onih koji će nakon predatog selama razočarati se kad se okrenu kada vide mačku da je ušla u džamiju a on mislio neki čovjek ušao, pa on treba da se pravi skrušenu namazu. Razočara se kad vidi mačku koja je ušla u džamiju da se sakrije od kiše. Da uzvišenom Allahu i bade činiš pravedno. Kako? Onako kako namaz klanjaš u džematu među ostalima onako da, go, da ga klanjaš i u svojoj kući, a ne kao pijetao koji brzinom kljuka hranu i ti kući dok seždu činiš da ličiš na njega. Nego ga klanjaj pravedno, onako kako si ga klanjao u džematu. Da li zbog toga što si zaista pokoran i skrušan bio ili zbog toga što si to radio da bi te neko vidio, klanjaj pravedno i u samoći, Onako kako si ga klanjao na javi. Klanjaj pravedno. I nemoj biti od onih koji dok budu klanjali, gledaće pored sebe ko je došao, koliko je noge on raširio. Da li je članak uz tvoje članke stavio. Da li će dići ruke, da li on neki vehabija ili sektaš. Budi pravedan. Pokori se uzvišenom Allahu. Na način kako te je Rasulullah sallallahu alaihi ve selle podučio budi učen u svojoj vjeri ne moj motriti drugog jer možda on pravednije od tebe klanja jer on možda zna kako je klanjao Rasulullah sallallahu alaihi ve selle nećeš imati ibadeta ako nepravedan budeš ako se budeš osvrtao ako budeš drugog motrio, ako mu nogu budeš odbijao, ako budeš gledao da li on diže ruke, ako kući ne budeš klanjao onako kako klanjaš pravednu u džematu, nemaš koristi od tvog ibadeta. Inna Allah je'muru bila adli wal ihsan. Allah ti naređuje da budeš u ibadetu pravedan, da činiš dobročinstvo. Dakle, pod pojmom wal ihsan se podrazumijeva da budeš iskren u ibadetima koje činiš. Što to znači? Da tvoji ibadeti u tajnosti budu kvalitetni, marljivi, ponizni, skrušeni, pokorni od onih koje činiš na javi. Inače, ako ti se i ne budu poklapali oni koje budeš praktikovo u tajnosti sa ibadetima koje budeš praktikovo na javi, neće ti ni oni biti primljeni. Nemoj biti od onih koji kada odlaze na hađ, odlaze radi trgovine. Nemoj biti od onih koji kada odlaze na hađ, to rade zbog toga što imaju materijalnih mogućnosti, pa su ekskurzijama obišli svijet, sada su odlučili da obiđu i meku odnosno Kabu i Medinu, odnosno džamiju Božijeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nemoj ići na hađ radi trgovine, nemoj ići tamo radi ekskurzije, nemoj ići tamo da bi se slikavao, da bi svoje slike preko interneta iskazivao javnosti, ispoljavao svoje vjerovanje na taj način da bi se ti prozvao hađijom da bi te vidjeli da si tamo bio nemoj to činiti radi ljudi kada odeš da obaviš hađ učini to pravedno kako je uzvišeni Allah kazao inna Allahe je' muru biladli da kada činiš ibadet čini ga pravedno kako? skrušeno kako? kako? ponizno i kako radi Allaha, ne radi ljudi. Što se dešava? Onda kada ti obaviš hađ zbog trgovine, zbog ekskurzije ili zbog slikavanja ili zbog naziva da bi se prozvao hađijom, kada se otud vratiš, a ti si već raspostranio, da si tamo na hađu bio, da si ti sada hađija i malo si brade pustio. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam u svom hadithu kaže onaj ko ne bude iskren u svojim ibadetima, već to čini sa drugim namjerama, uzvišeni će Allah učiniti da njegova namjera bude još na Dunjaluku objalo danjena. Kako? Vidiš Hadžiju kad se vrati iz Hadža. Opet nastavlja sa novotarijama. Vidiš Hadžiju kad se vrati iz Hadža. Uzeo svoju suprugu na štiklanu pored sebe. Na pucalu. utegnutu tegnutu. U svilenu tanku i prozirnu halinu. Sva je, sva je ona utegnuta, jer je naštiklana kao na ekser ubodena. Ali ona drži za ruku tebe, Hadžiju, po čarši, po pijaci, po putevima, a ti se dičiš, kad prođeš pored svijeta, ti digneš glavu, i ono malo brade pokažeš i kažeš e, ovi ljudi znaju da sam ja hađija. Zbog čega? Jer sam svoje slike ja raštrkao po internetu i pokazao im se da sam ja hađija. Ali ljudi ne gledaju tebe. Ljudi tebe ne primjećuju, nego onu pored tebe koju si ti izveo kao na pjacu kad ide onda je prodaš. Ljudi tebe ne primjećuju. Oni nijesu na pjacu došli zbog tebe. I ti, Hadžija, ako ti nije iskrena namjera, pa nije si tamo otišao radi pravednosti, da i bade, dakle, činiš radi uzvišenog Allaha, kad se vratiš, ti si saf neiskren. Otišao si radi trgovačke robe, otišao si radi ekskurzije, otišao si da bi se pred ljudima pokazao. E zbog toga tvoji bažeti nisu pravilni. Zbog čega? Jer tvoja dijela nisu na terenu iskrena. Koga imaš pored sebe? Kakvu? Na špinkanu. Na crtanu. Sa punđama. I ti se dičiš da si hađija. Nemoj biti od onih koji ulaze u itikafu, da bi se pokazao pred drugima, koji uzima dvojicu, trojicu oko sebe, pa ih slikava kako oni spavaju, kako oni iftare, kako oni klanjaju i sve te slike po internetu raštrkavaju. Što oni to pokazuju? Svoje ibadete, radi koga ih ti činiš? Ako si u itikafu zatvoren, što to znači? Da budeš ocijepljen od svijeta. Da budeš unutar četiri zida. Zbog čega? Zbog pravednosti u tvojim ibadetima. Zbog poniznosti, zbog skrušenosti, zbog iskrenosti prema uzvišenom Allahu. Ako ti slikavaš svoje ibadete i one koji su s tobom, pa ih još otud iz itikafa raštrkavaš po internetu, da li si ti pravedan u svojim ibadetima? Da li si ti ponizan zbog koga to činiš? Ako bi ih činio radi Allaha, ne moraš ih ispoljavati i iskazivati. Tamo si ušao u džamiju, u kuću tvog stvoritelja. Da si na brdu, da si negdje na planinu, da si negdje u pustinju, da si negdje u dubokoj šumi gdje i bade činiš, Allah bi te vidio. Čemu znače tvoje fotografije? Kome želiš da dokažeš da i činiš Allahom? ili svijetu nije dozvoljeno jer spada u erdija u pretvaranje u vjeri u munafikluk, u licemjerstvo nije ti dozvoljeno da slikavaš i badete da ih snimaš da ih objelodanjuješ izuzev kada Ako imaš za cilj da ostale muslimane podučiš kako se taj ibadet obavlja. Snimaj taj ibadet da bi podučio ostale kako se shodno izvornim propisima, pravilima i sunnetu taj ibadet treba obavljati. Tada ti je dozvoljeno ali ne radi ličnog uzdizanja tebe i one tvoje male skupine, pa da hoćeš kazati, evo samo smo mi pravi, iskreni i pravedni. Niko od onih ostali što nisu sa nama ovdje. Vi ne znate zbog čega on ušao tamo. Možda zbog toga što ima obavezu. Jer je dobio novac da se pokaže da on tu mora biti sa ostalima I nije dozvoljeno to činiti radi nikog, samo radi uzvišenog Allaha. Čemu slike ako te Allah vidi? I nije dozvoljeno izuzev i po tačku dva kada? Kada budeš napadnut da si prevarant i hoštapler. Da se baviš nečim što je izmišljeno da se baviš nečim što ne postoji u vjeri dozvoljeno ti je da bi odgovorio tim takvim napadačima protivnicima Allahove riječi da bi potvrdio Allahove dokaze o kojima Allah govori u Kur'anu da bi potvrdio Allahovu moć da bi potvrdio istinu koju i oni koji te napadaju jako dobro znaju, jer su i oni to našli u Kur'anu. Dozvoljeno ti je tada da bi odgovorio istima na smutnju koju prave. Dozvoljeno ti je tada da bi dokazao Allahovu moć i istinu o kojoj Allah u Kur'anu govori. Dozvoljeno ti je ako si nadalje školovanje da bi potvrdio kao dokaz onoga što učiš, da bi dokazao pred onima koji od tebe traže dokaz. Kao kada ćeš u sudu dokazivati dokaz na osnovu dokaza koje imaš. Ako tada, budu dolazile i ostale televizije i novinari, pa oni to budu zabilježili, nije to radi tebe, nije to zbog toga što si ti tako htio, nije to zbog tvog uzdizanja, Allah uzvišeni je htio da on uzdigne njegovu riječ, jer se ne radi o tvom uzdizanju, radi se o uzdizanju Allahove riječi i dokazivanju njegove moći nije ti dozvoljeno da kada dijeliš sadaku da pozoveš televizije, novinare kamere da uzmeš mikrofon i da pred svijetom kažeš ja dijelim sadaku tom i tom nevoljnom tom i tom bjednom tom i tom siromašnom, nije ti dozvoljeno da na ovaj način dijeliš sadaku, jer na ovaj način ti ne dokazuješ pravednost u ibadetu, ti dokazuješ pozivanjem kamera, novinara, televizija i ostalih i prihvatanjem mikrofona u javnosti pred svima i stičući imena, Oni kojima deliš sadaku, zbog koga ti to radiš? Ako objelodanjuješ sadaku. Zar uzvišeni Allah ne zna za tvoje dobro djelo? Za tvoj ibadet u koji treba da si pravedan. Da li se ti pravedan ako sadaku objelodanjuješ? Uzvišeni Allah je rekao, u tvoje ibadete spada ono što sam ja objavio, ono što je Rasulullah tebi objasnio, ono što sam ja propisao, ono što ti budeš govorio, u svojim dijelima navodio i sve što budeš činio što uzvišeni Allah voli. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže Inne ahlefe ma ehafe ala ummeti mine širkil asgar Kile, wa ma huve ya Resulallah, kale erriya Zaista se plašim za svoj ummet od njihovog malok širka kojeg će činiti. Pa ga ashabi upitaše, Ja Resul Allah, a šta je to mali širk kojeg će ljudi nakon nas činiti? Kaže, er ja, uraditi, uraditi, nešto da bi te neko vidio. Uraditi nešto zbog ljudi, a ne zbog učvišća Allah. Ti koji nije si nikakav autor, ni jedne do tada knjige, Po prvi put kada izdaješ knjigu izdaješ knjigu s kojom veličaš pojedince za koje svi znaju da su u haramu i ono što unutra ističeš je mnogo od harama od neistine od izmišljotine molim te zbog koga to radiš ako nijesi autor ni jedne do tada knjige s kojom si htio ili knjigu napisao veličajući, uzdižući, pokornost čineći prema uzvišenom Allahu. Po prvi put kad to uradiš, uradiš da bi se nekom približio, da bi te neko prihvatio, da bi se nekom primakao ti da bi se nekom ulizavao Haza yawm yanfa as sidquhum Uzvišeni Allah kaže Ovo je dan kada će koristi imati iskreni od svojih iskrenih dijela, odnosno radnji učinjenih a koja su to učinjena iskrena djela, ona koja budeš činio radi Allaha. Ako budeš naveo ove primjere, odmah ćeš biti napadnut i prozvan džahenemlijem. Zbog čega? Zbog toga što navodiš radnje koje nijesu drage onome koji čini erija, koji čini mali širk, jer čini nešto radi ljudi, da bi ga ljudi vidjeli ne radi Allah. E zbog toga uzvišeni Allah pominje pa kaže Ja ejuhe lezine amenu taku wa kunu me koji vjerujete, budite od oni koji će se Allahu pokoravati, koji će se Allaha bojati i koji će sa iskrenima biti. Nemoj biti sa onima koji odlaze na hađ radi trgovine. Nemoj biti sa onima koji idu na hađ radi ekskurzije. Nemoj biti sa onima koji na hađ odlaze radi slikavanja i pokazivanja svog hađiluka ostalima po internetu, po svijetu. Nemoj biti od oni koji će u itikafu biti radi ispoljavanja svog i badeta javnosti nemoj biti od oni koji će erija činiti veličajući druge radi svoje lične koristi a ne uzvišenog Allaha jer sve to spada u erija u mali širk čini ibadet ponizno skrušeno pokorno iskreno pravedno Inače, ni jedan od prethodno spomenutih ibadeta sa ovim erija pretvaranjem ti neće biti primljen. Jer ih nije si izvršavao pravedno, niti iskreno. Nije si ih izvršavao radi Allaha. Što će tebi da te ljudi vide? Što će tebi da ističeš svoje slike kod sadake koju udjeljuješ i ibadeta koje činiš? Da li ih činiš radi Allaha? ili radi ljudi. E zbog toga Resulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže primljena dova, primljena pravednost, primljena pokornost, primljena i prihvaćena iskrenost kod uzvišenog Allaha jeste kada Allahov rob pusti suzu u samoći sjećajući i spominjajući uzvišenog Allaha. Šejh Muhammed El Arifi kaže, pokvarilo nam se auto dok smo išli na putovanju. Bila je hladna noć, pa smo zapalili vatru i ogrnuli se sa onim što smo imali oko vatre, da bismo se malo zgrijali i spasili se dok pomoć po nas ne stigne. Nakon kratkog vremena ne vidim, kaže, jednog pobožnjaka pored nas. Pomislim da se udalio da čini nuždu. Pogledam oko sebe, njega nema. Sačekam još malo, njega još uvijek nema. Ustanem, Pomislim da nije zaspao tu blizu, njega nema. Udalim se, kad ga vidim, on daleko, ogrnut, Allaha veliča, u dubokoj noći, u mraku, u samoći. Dokazuje da Allaha voli. Allah je dokazao, kaže kasnije, da njega voli. Više nego sve nas jer je otvorio centre za davu i gdje god su ga ljudi viđali na pjacu, u čaršiju, u džamiju, prilazili su i s njime se s velikim poštovanjem pozdravljali i rukovali. Ovo je počast koju ti Allah daje i sadaka koju ti Allah objelodanjuje, Onda kada je ti kriješ od ljudi, onda kada je ti činiš u samoći, Allah će tvoje stepene uzdići. Allah će ti posebnu nagradu i deređu u džennetu dati. I suprotno onima koji čine erdija dijela da bi te ljudi vidjeli, Allah će objelodaniti tvoje namjere još na dunjaluku. postoji nekoliko vrsta tajnih ibadeta. Noćni namaz, makar ga klanjao pred tvoj odlazak na spavanje, a najbolji namaz obavljen u toku noći je onaj kojeg ga budeš obavljao u zadnjoj trećini noći. u tajnu sadaku spada kada ti spominješ uzvišenog Allaha. Ne javno, tajno. A onamo gdje Allah propisao javno i javno. Ali ne samo tada. Ti spominješ Allaha i tajno u samoći. Pa je zbog toga Rasulullah sallallahu wa sallam kazao svojim ashabima hoćete li da vam ukažem na dijelo sa kojim se ne može ravnati ni jedno drugo niti zlato niti srebro niti dukate koje udjeljujete niti džihad na Allahovom putu hoćemo Allahov poslaniće rekoše mu ashabi, a on kaže, da spominješ Allaha često, a pogotovo kada to činiš u tajnosti, u samoći. I u vrste tajnih ibadeta spada također tajna sadaka. Sadaka u tajnosti. Ne ona s kojom ćeš poniziti drugog, pa objelodaniti i pozvati. Ne ona sadaka nad kojom ti urežeš nadpisom svoje ime. Ne ona česma pored puta gdje ti navedeš da se ti taj hajrat podigao. Ne ta sadaka zbog puta kojeg si otvorio, pa pozvao opet javnost i kamere da im kažeš ja sam tu sada kudjelio. E riječ je o tajnoj vrijednoj sadaci koja će biti primljena od Umera ibn al-Khattaba. Se kaže da je poslije sabah namazao, redovno viđao Ebu Bekra kako izlazi iz Medine i ulazi u pustinju u jedan stari šator. I tako u nekoliko navrata. Omer ibn al-Hatab odluči da ispita o čemu se radi. Nakon što je Ebu Beker izašao iz te kolibe, iz tog starog šatora, ulazi Omar ibnul Hatab i tamo zatiječe staru, nepokretnu nanu i njeno unuče. Ulazi unutra i pita onu staricu ko je ovaj čovjek što dolazi? Ne znamo. Neki iz redova muslihuna a što radi ovdje? Kaže, pospremi nam kuću pomuze nam kozu, spremi nam obrok i ode. Nikada nam nije rekao ko je. A onda Umar ibn al khattab kaže, o Ebu Bekre zadužio si me hilafeta. Ko je to činio? Ebu Bekr, koji je uglednik, prvi halifa nakon Božijeg poslanika bio. Nije se predstavljao, niti je starica znala ko je. Talha ibn Ubejdullah vidje Omera radi Allahu anhu da često poslije jacije onda Omera kao halifu da ulazi u jedan šator izlazi, ulazi u drugi šator i tako redom svake noći. Ujutro Talha ibn Ubejdullah ulazi u prvi šator. U prvi i posljednji, kad tamo vidje slijepu staricu. Pita je, sa kim živiš? Kaže, sama. Sama. Ko je ovaj čovjek što ti dolazi? Ne znam. A što radi? Donosi mi hranu. Pa Talha ibn Uvejdullah kaže, e jadni Talha, ti si došao da pratiš lava. Umra ibnul Khattaba. jedne prilike Omar ibn al khattab izađe iz Medine. Znao je često da izađe iz svog grada, da razmišlja o potrebama svog stanovništva i o pravednosti. I na kraju pustinje, a na ulazu grad Medinu, vidje jednog umornog čovjeka koji širi stari iscijepani šator. Prilazi k njemu, pa mu kaže, o čovječe, ko si ti? Kaže mu, ja sam beduin. A što širiš ovaj šator ovdje? Zašto ne odeš i živiš u gradu? A ovaj mu kaže, Allahov robe, idi svojim poslom a Omar ibn al-Khattab mu kaže ovo je moj posao a s obzirom na to da je Omar ibn al-Khattab bio gorostasan muškarac morao je taj Beduin da odgovara na postavljeno pitanje što će on tu pa mu kaže Beduin siromah sam nemam hrane za sebe nije mi za sebe. Supruga se porađa u šatoru, a nemam s čime da joj snage dam. Nemam hrane. Omar ibn al-Hatab ode po svoju suprugu Ummu Kulsum ibn Ali ibn Ebi Talib. Uze lonac, uze drva, uze hrane u svoju karavanu i ode kod šatora tog čovjeka. Naloži vatru, stavi lonac, spremi hranu i poče da kuva. A svojoj supruzi reče da uđe unutra i pomogne porodilju koja nakon određenog vakta uzviknu ja emirul mu'minin uzmi mu štulu kod svog prijatelja jer je dobio sina. Tada Beduin uplašen ustade s mjesta, pita Omera, ti si halifa, a ja sam krenuo kod tebe da tražim hrane i pomoći. Omer ibnul Hatab mu kaže, vrati se na svoje mjesto. pozva svoju suprugu Omar ibn al-Hattab dade joj hrane da nahrani sada majku novorođenčeta a kad se ona najela Omar ibn al-Hattab prinese lonac ovom čovjeku i reče nahrani se, umoran si od putovanja i nije si cijelu noć spavao sjutra kada dođeš u Medinu dođi karavanom kod mene da ti damo sredstava za život. Ali ibn Husein kada je preselio dok su ga gasulili vidjeli su na njegovim leđima ožiljke. Neki od onih koji su ga gasulili kažu nismo znali da je Hamal radnik bio. Samo je jedan od prisutnih znao pa im reče i nije. Ovi su mu ožiljci zbog toga što je svaku noć, svaku duboku noć poslije jacije punio torbu sa hlebom i preko stotinu porodica će u biti smrću ali je Ibn Husejna zvanog Zeynul Abidina, koji je nosio hleb i hranu potrebnima. Jedan pobožnjak je postio Davudov post. Dan, da, da, ne. Dakle, svaki drugi dan je postio. Imao je svoju prodavnicu, koja je bila daleko, daleko pa je morao izlaskom sunca da krene na posao i svaki put bi uzeo doručak i ručak a večeru je jeo kući ni ukućani su znali za njegov tajni ibadet onog dana kad nije postio jeo bi tamo doručak i ručak onog dana kad bi postio udjelivao bi siromašnima i doručak im i ručak svoj dao, a iftar bi kući jeo. Jedan pobožnjak, kada je vidio i čuo da ljudi idu da širk čine, moleći se i ibade čineći jednom drvetu, uzme sablju svoju i krene na put ka tom drvetu da ga posiječe. Na putu mu izlazi šeitan u liku starog čovjeka. Pita ga šeitan kuda si krenuo. Kaže, čuo sam da kod tog drveta ljudi čine širk umjesto da i bade čine Allahu, oni čine ovom drvetu. Idem da posjećam to drvo. Kojom prilikom ga šeitan ščepa za vrat. I ova je ščepa šeitana pa su se rvali sve dok se šeitan nije zamorio. Pa primjeni svoju šeitansku varku. Pa mu kaže, hoćeš li da te podučim nečemu vrednijem od ovoga što si ti krenuo da uradiš? Ovaj mu kaže, šta je to? Kaže, što bi ti posjekao to drvo kad će ljudi naći drugo i obožavaće ga isto kao i ovo? Što ne odeš kući pa i bade činiš u svojoj kući? I da ti ispod jastuka svako jutro osviće po jedan dirhem? Ovaj mu kaže, a zaista bi to bilo moguće? I ne samo to, nego ćeš biti uzdignut i kod svojih komšija i kod ostalih muslimana. Jer ćeš imati za sebe, a udjelivati sada koji njima. Možda je to bolje, reče ovaj pobošnjak. I vrate se svoje kući. Prvo jutro, evo mu dirhem ispod jastuka. Drugo jutro, opet dirhem tu. I oni bade čini u svojoj kući. Al treće jutro dirhema nema. Pojavi se srđba i bijes. Ali ovog puta ne radi Allah ovog puta radi lične koriste. On mu dirhema nema. Uze sablju i krenu da posječe to drvo. Izađe mu isti starac. Nije starac, nego šeitan u liku starca. Koji mu kaže, ako da si sad krenuo, kaže da posječemo na no drvo. Gdje ljudi širk čine uzviženom Allahu. I bade čineći drve to, a ne Allahu. Pa ga šeitan ščepa za vrat. Pokosi ga i reče mu, Samo još korak polomit ću te cijelog. Ovaj zbunjen pobožnjak kaže, kako me savlada, prošli put smo se rvali, pa sam ja tebe. Kaže, dok si bio srdit radi širka, kojeg su činili prema uzvišenom Allahu, nije sam te mogao pobjediti. Dok si bio bijesan radi i badeta, nije sam te mogao pobjediti. Sad si bijesan radi svog interesa. Što to znači? Baviš se istraživanjem vjere, radiš na učenju vjere, pravila, propisa, odredbi, onakvi kakvi su objavljeni, a onda ti što? Posrnu na put šeitani, Vidite, onaj šetan se pojavio u liku starog čovjeka, a ovi današnji mnogi šetani se pojavljuju u, lijek, u liku mladih ljudi. Pa ti priđu i kažu, što ćeš to? Kaže, izvorno, da i bade činim uzvišenom Allahu i da podučavam na način kako su oni propisani, objavljeni i nama objašnjeni od strane sunnetara surulansa linseldem. A ovi mušejtani kažu, vidi, imamo mi varijanti za tebe. Hoćeš zatvor ili ćeš da budeš sa nama. Kako? A vi činite novotarije. Kaži, čini ih i ti sa nama jedan, što nije si mudar, što će ti da gužvaš sebe i svoju porodicu, što ne bi živio mirno. Hajde i ti priđi sa ovim novotarijama i našim otvorenim slavinama. Imaj i ti svoj dobar prihod, bit svima nama dobro, budi mudar. I isti taj sada gori od onoga koji čini haram ponekad. Što? Ti kad učiniš haram, postidiš se. Pogledaš oko sebe, Al te neko vidio? Pogneš glavu, kažeš, teško meni. Kajem se, Bože, hoćeš li mi Oprostiti i ideš kući da se sakriješ, da te obučiniš, da se pokoriš, da se pomoliš, da oprosto od usvišenog Allah zatražiš. Ali ovaj ne. Ovaj javno čini haram sad. Ko je? Novotarije. I što? I još se diči, i još su javne, i još objelodanjuju, i još hoće da te varaju, da su one takve, da su one sastavni dio vjere, ne samo da se ne kaju, ne samo da griže savjesti nemaju, oni uporno protiv sunneda neki objelodanjuju paganske običaje, oživljavaju novotarije koje uzvišen je uzvišeni Allah ukinuo poslavše svog rasula da objasni da je to od pagana. I ovaj, i da hoće sada da uzme onu sablju, da posiječe ono drvo, ih kako bi ga šeitani ščepali, i samo bi ga pitali, hoćeš još korak dalje, pa te nema, polomit ćemo te. Što znači? Postoji nekoliko vrsta pretvaranja u ibadetima. Pretvaranje u vjerovanju. Kada javno ispoljavaš vjerovanje, a u srcu svom tajno kriješ nevjerovanje. Er ja pretvaranje u tvojim riječima, kako? Kad te neko gleda, ti mrdaš u nama. Kad se on približi malo da te čuje, ti... Erzija, što to činiš? Činiš mrdanje, usana i zikar Radi koga? Radi ovoga da bi te vidio Ne radi Allah Subhanallah Errija u tvojim dijelima Kako? U tvojim ibadetima Javnim Ostaneš u namazu i sve gledaš ko će ući tu, tamo, a ja ću da budem pokoran, da me on vidi kako sam ja skružen. Pa te vidi mačka, koja je ušla da se zakrije od kiše. Imaš pretvaranje u ispoljavanju tvoje pokornosti. Ali radi ljudi, kad udariš sebe o čelo, pa postaviš štambil suđuda, odnosno seđde kad ljudima pokazuješ suhe usne da bi te pitali da im ti kažeš da postiš i pretvaranje u položajima kada kada odeš pa se slikavaš sa uglednikom, sa učenjakom da se onda predstaviš da si ti takav ili da si sa takvi a možda si tu i da bi mu vrat slomio svojim doušništvom. Na nama je da budemo pravedni, da budemo iskreni, da budemo pokorni Allahovi robovi. Da kod onog javnog ibadeta u džematu budemo onakvi kako je Rasulullah objasnio da budemo pokorni i da budemo u njemu kao da nam je posljednji namaz u životu. A u svojim kućama da smo još iskreniji i pravedniji u ibadetima. A u sadaci da si tajan, da ne zna levica što ti daje desnica, da spominješ uzvišenog Allaha, da ti suza krene veličajući njega i da moliš uzvišenog Allaha, da budeš od onih koji će ustrajan na Allahovom putu biti. Zbog toga Fudail ibn Ayyad kaže da uradiš neko dobro dijelo da bi te ljudi vidjeli, je širk. Da uradiš neko dobro dijelo, radi ljudi, je dakle širk. Da se odbiješ od činjenja tog dobrog dijela ili ibadeta, radi ljudi, je rzijav. Mali širk a ihlas će tvoj biti kada ga uradiš radi Allaha ne radi ljudi kada ga uradiš neovisno od toga što će ljudi pomisliti o tebi e što se dešava kod nas vidite muslimane koji kažu čujemo ezan ali nećemo da klanjamo zbog ovih, ovih ostalih sa kojima mi želimo da se ujednačavamo, da oni ne znaju da smo mi vjernici. Ona dama muslimanka neće da se pokrioći, da budem kaže dama koji ove ostale dame u okruženju, da me ne vide pokrivenu. Da se i ja predstavim da sam dama kao i one. I onda više ne zna što sve treba javnosti da pruži. Pružila im je sve ono što bi smjela samo svome muži. I onda dolazi i ponižavanje. Hoćeš da piješ alkohol na putu u kafani zbog ostalog društva da bi se prispodobio sa njima? Onaj koji je sa novotarima ne smije tebi vjerniku da priđe da ti pruži ruku. Izuzef ako je siguran da oni ostali novotari nije oko njega, jer on ne smije sad od njih. To su oni koji su ga ščepali za vrat pa su ga pitali što ćeš? Hoćeš još korak dalje ili ćeš sa nama u novotarijama? Pa se fino okrene da li ih oko sebe ima, kada vidi da ih nema, onda će ti klimnuti glavom, ali ne smije da se zadrži s tobom, jer si na sunnetu i ne smije ti poštovanje dati i ne smije ti prići i ne smije s tobom biti. Molim se višnje Molim njega sve višnjeg da nas učini od onih čija će dobra dijela primljena biti. A bit će primljena samo ona dijela koja budemo radili iskreno radi Allaha. Sva ona dijela koja budemo makoliko velika bila, koja budemo činili radi ljudi, neće nam biti primljena. Kao što nam neće biti primljeno ni jedno dijelo, koje mi budemo praktikovali u vjeri, ako to dijelo nije od vjere, ako to nije propis i odredba uzvišenog Allaha. Neće ti biti primljeno shodno hadifu Rasulullah sallallahu alaihi wa koji kaže onaj ko ubaci u našu vjeru ono što ne pripada njoj neće mu biti primljena. Pa kaže u narednom hadifu onaj ko bude ubacivao našu vjeru novine koje ne pripadaju njoj, on ne pripada našem ummetu. Da li se pitamo dokle će nam to služiti, samo dok smo na Dunjaluku, zbog okruženja ili ovo svjetske koristi i dobiti, ali da li se pitamo što će sa nama biti kada više mi ne budemo ovdje na Dunjaluku? Hoće li nam ta djela primljena biti. Zašto? Da budemo uporni u onome što nam je uzvišen i Allah zabranio. Zašto uporno radimo nešto što nam je Rasulullah rekao da ne pripada nama. Ela, inna ahsan el kelami wa eblagan nizam, kelamu Allah il meliki il aziz il allam, kema kala Allah te baraka wa ta'ala fi nazmi kelam, wa iza kurija il Kur'anu festemi'u lahu wa ansitu la'allakum turhamu.